Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Dobrodošli u 14. dio knjige Život Muhameda sallallahu alaihi ve sellem, autor Hazreti Mirza Bašruddin Mahmud Ahmad, Halifatul Mesih II za Ahmedija muslimansku zajednicu. Ovaj video započinjemo pričom Pad Kajbara. Kao što smo ranije rekli, Jevreji i drugi protivnici Islama bili su sada zaokupljeni huškanjem plemena protiv muslimana. Oni su sada bili uvjereni da Arabija nije u stanju uništiti rastući utjecaj Islama i da arapska plemena nisu u stanju napasti Medinu. Jevreji su zato počeli spletke s kršćanima smještenim na južnoj granici Rimske imperije. U isto vrijeme su započeli pisati protiv poslanika drugim Jevrejima u Iraku. Ovom propagandom su nastojali da podstaknu Kosrosa iz Irana protiv Islama. Kao rezultat jevrejskog spletkarenja, Kosros je okrenuo protiv Islama i čak je poslao naredbe guverneru Jemena da uhapsi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Posebnom Božjom milošću poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio spašen, a podli plan imperatora Irana bio je uništen. Očito je da nije bilo Božje pomoći koja je pratila poslanika sallallahu alejhi ve sellem za vrijeme njegove službe. Krhki pokret ranog Islama bio bi ugašen u začetku pod neprijateljstvom i suprotstavljanjem imperatora Rima i Irana. Kad je Kosros naredio hapšenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dogodilo se da je prije nego što je ova naredba mogla biti provedena, ovaj imperator je bio ubijen od ruke svog vlastitog sina. I novi vladar je poništio njegove naredbe o hapšenju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Službenici Jemena bili su impresionirani ovim čudom. Zato je provincija Jemena postala dio muslimanske imperije. Zbog spletki koje su Jevreji nastavili kovati protiv muslimana i njihovog grada Medine, bio je neophodno da budu otjerani dalje od Medine. Ako im se dozvoli da nastave živjeti u blizini, njihove spletke će zasigurno dovesti do još većeg krvoprolića i nasilja. Po povratku sa Hudejbije, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čekao 5 mjeseci i onda odlučio da ih protjera iz Hajbira. Hajbar je bio na maloj udaljenosti od Medine i Jevreji su uvidjeli da je odatle vrlo lako provoditi svoje spletke. S ovom namjerom poslanik sallallahu alejhi ve sellem negdje u avgustu 628. godine umarširao u Hajbar. Sa sobom je imao 1600 sljedbenika. Hajbar je, kao što smo rekli, bio dobro utvrđen grad. Sa svih strana je bio okružen stijenama na kojima su bila mala utvrđenja. Osvojiti takvo mjesto s tako malom četom nije bilo lahko. Mala mjesta koja su ležala u okolici Hajbara pala su poslije kratke borbe. No kad su se Jevreji skupili u centralnu tvrđavu grada, izgledalo je da svi napadi na nju i sve upotrebljene forme strategija bile bezuspješne. Jedan dan je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio objavu da će Hajbar pasti od Alijeve ruke. Narednog jutra je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo objavio svojim sljedbenicima i rekao:
Ja ću danas predati zastavu Islama njemu koji je drag Bogu, njegovom poslaniku salallahu alejhi ve sellem i svim muslimanima. Bog je naredio da će naša pobjeda nad Hajbarom dogoditi njegovom rukom. Sutradan je poslao po Alija i predao mu zastavu. Ali radijallahu anhu je odmah uzeo svoje ljude i napao centralnu utvrdu. Uprkos činjenici da su se Jevreji okupili u odredu unutar ove utvrde, Allah je Aliju radijallahu anhu i njegovoj diviziji podario takvu moć da su je osvojili prije mraka. Bio je potpisan mir. Uvjeti su bili da svi Jevreji, njihove žene i djeca napuste Hajbar i smjeste se negdje daleko. Njihovi posjedi i imovina bit će preneseni u ruke muslimana. Svako ko bude nastojao da sakrije bilo šta od svog posjeda ili zaliha, ili ako nešto pogrešno izjavi, neće biti zaštićen ovim ugovorom i morat će platiti kaznu koja je propisana za kršenje ugovora. Dogodila su se 3 čudna događaja u ovoj opsadi Hajbara. Jedan od njih je Božji znak, a druga 2 pokazuju visoki moralni karakter poslanika salallahu alejhi ve sellem. Kad se kasnije udovica Kinana, poglavice Hajbara, udala za poslanika salallahu alejhi ve sellem, on je na njenom licu vidio neke znakove, tragove udarca rukom. Šta ti je na licu, Safija? Pitao je poslanik salallahu alejhi ve sellem. Ovako je bilo, odgovorila je Safija. Vidjela sam u snu da je mjesec pao u moje krilo. Sutradan sam ispričala san svom mužu. On je rekao, ovo je čudan san. Tvoj otac je veliki i učen čovjek. Hajde njemu kažemo o tome. Kad sam svom ocu spomenula ovaj san, on me je snažno udario po licu i rekao, ti se želiš udati za kralja Arabije. Mjesec je bio nacionalni znak Arabije. Mjesec u krilu označava neku intimnu vezu sa kraljem Arabije. Rastavljen mjesec ili mjesec koji pada znači je razdor u arapskoj vladavini ili njeno uništenje. San Safije je znak istinitosti časnog poslanika salallahu alejhi ve sellem. To je također znak činjenice da Bog objavljuje nevidljivo svojim robovima kroz snove. Vjernici imaju više od ove milosti nego nevjernici. Safija je bila Jevrejka kad je sanjala ovaj san. Dogodilo se da je njen muž ubijen u opsadi Hajbara. Ova opsada je bila kazna Jevrejima za kršenje ugovora. Safija je bila zatvorena i u raspodjeli zatvorenika bila data jednom ashabu. Onda su ustanovili da je bila udovica poglavice. Zato su osjećali da bi prema njenom položaju bilo prikladnije ako bi živjela kod poslanika salallahu alejhi ve sellem. Poslanik salallahu alejhi ve sellem je međutim odlučio da je oženi i ona se je složila. Na ovaj način je njen san bio ispunjen. Tu su bila još 2 događaja. Jedan govori o pastiru koji je čuvao ovce jevrejskog poglavice. Ovaj pastir je postao musliman. Poslije prelaska na islam rekao je poslaniku salallahu alejhi ve sellem,
Ja ne mogu ići natrag svom narodu, o Božji poslaniče. Šta da uradim sa ovcama i kozama mog starog gazde? Upravi lice životinja prema Kajbaru i potjeraj ih. Bog će ih voditi natrag njihovom gazdi, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pastir je uradio kako mu je rečeno i stado je stiglo do jevrejske tvrđave. Straža na tvrđavi ih je prihvatila. Ovaj događaj pokazuje s kolikom je poslanik ozbiljnošću gledao na pitanje prava pojedinca i kako je po njegovom mišljenju bilo važno za povjerenika da ispuni svoje povjerenje. U ratu pobjednici s pravom prisvajaju posjede i imovinu gubitka. Naše doba je doba civilizacije i kulture. No da li se dešava nešto slično ovome? Je li se ikada dogodilo da neprijatelj koji se povlači ostavlja iza sebe zalihe koje pobjednik šalje natrag njihovim vlasnicima? U ovom slučaju su koze pripadale jednom od ratnika neprijateljske strane. Vraćanje koza značilo je davanje hrane neprijatelju, koja i može trajati nekoliko mjeseci. S tim neprijatelj može odoljeti opsadi dugo vrijeme. Pa ipak je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se koze vrate. To je imalo za cilj da na novo pridošle u islam ostavi dojam o tome koliko je važno ispunjavanje povjerenja. Treći događaj se odnosi na jevrejsku ženu koja je pokušala otrovati poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona je pitala jednog ashaba koji dio životinje poslanik sallallahu alejhi ve sellem rado jede. Rečeno je da najviše voli but ovce ili koze. Žena je zaklala kozu i napravila kotlete na vrelom kamenju. Ona je u to stavila smrtni otrov, posebno u komade isječenog od buta, vjerujući da će ih poslanik sallallahu alejhi ve sellem najradije pojesti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vraćao u svoj šator poslije akšam namaza. Vidio je ovu ženu kako ga čeka blizu njegovog šatora i pitao je: mogu li ja išta uraditi za tebe, ženo? Da, Abu al-Kasim, možeš primiti poklon od mene. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao jednom ashabu da uzme ono što je žena donijela. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjeo za jelo, pred njega je također postavljeno i ovo pečeno meso. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo zalogaj. Ashab Bišr ibn al-Bara ibn al-Marur je također uzeo zalogaj. Drugi ashabi su također ispružili ruke da uzmu meso. No poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je zaustavio govoreći da misli kako je meso zatrovano. Na ovo je Bišr odgovorio da je i on mislio isto. On je želio izbaciti meso, ali se bojao da to može uznemiriti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vidjevši da si ti uzeo komadić, rekao je: ja sam također uzeo jedan, ali sam uskoro poželio da ti nisi ni uzeo svoj. Bišr se ubrzo nakon toga razbolio i prema istim izvještajima odmah umro. Prema drugim izvještajima on je umro nakon što je neko vrijeme bolovao. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao po ovu ženu i pitao je da li je zatrovala meso. Žena je pitala poslanika kako je uopće saznao za to. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je držao komad u svojoj ruci i rekao: moja ruka mi je to rekla.
što znači da je bio u stanju da prosudi iz okusa mesa. Žena je priznala ono što je uradila. Šta te je navelo da ovo uradiš? Pitao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Moj narod je bio u ratu s tobom i moja je rodbina ubijena u ovoj bitci. Ja sam odlučila da te otrujem, vjerujući da ćeš, ako budeš varalica, umrijeti i mi ćemo biti sigurni, a ako budeš poslanik, Bog će te spasiti. Čuvši ovo objašnjenje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oprostio ženi, iako je zaslužila smrtnu kaznu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek bio spreman da oprosti i kažnjavao je samo kad je kazna bila neophodna. Stigli smo do kraja 14. dijela. Hvala vam na pažnji. Do sljedećeg videa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. रिसालत है जिसकी चमन